nama divno. Šta misliš, da li ćemo se sjećati ove čarobne šume i ovog čarobog sna kad se mi probudimo? Pa ne znam za tebe, ja znam da se ja uvijek sjetim onoga što sam sanjao. Recimo, jednom sam sanjao vaterpolo turnir na Morači. Jest. Ali to je drugačije. Nije. Yes. Bila su 42 tima, ja sam bio na kolu reprezentacije Crne Gore i svi su skandirali sa tribina: prava je hobotnica, kako brani Montenegro! I šta se onda desilo? A šta se desilo? Pa onda te mama probudila, šampionu sa Morače. Autor muzike i teksta je Davor Dragojević, aranžmana Veselin Frenki Bogićević. Pjeva nam Matija Đaletić iz Podgorice. Učenik je 3. razreda osnovne škole Štampar Makarije. U slobodno vrijeme se bavi glumom i ide u školicu glume DC Club. Da čujemo šampione sa Morače! Ale, ale! Televizija snima.